Praktično kroz strategiju će se definisati mjere, lokalni programi i projekti koji će biti implementirani u pomenutom periodu. Vrlo je bitno da te mjere budu kompatibilne sa višim nivoima vlasti, sa nivom Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Partnerska grupa je osnovana na osnovu zakona o strateškom planiranju i upravljanjem razvojem Republike Srpske i podzakonskih akata. Prvo smo formirali radnu grupu koja ima za cilj da koordiniše aktivnosti i daje stručnu podršku u izradi strategije razvoja, zatim razvojni tim koji treba da analizira, prikuplja podatke od svih relevantnih osoba i institucija u cilju dobivanja što kvalitetnijih prijedloga za mjere i projekte u izradi strategije. I evo danas partnerska grupa koja je jedan širok skup najznačajnijih osoba, institucija iz ekonomskog, civilnog, društvenog života koji mogu da doprinesu svojim prijedlozima u izradi strategija. Partnerska grupa za razvoj ima oko 180 članova, a čine predstavnici institucija iz oblasti ekonomskog, civilnog i društvenog života, koji svojim prijedlozima mogu da doprinesu izradi strategije razvoja grada Prijedora. Pa za nas lično, za nas kao razvojnu agenciju, prioritet da ovaj proces izrade strategije, znači dovedemo od početka, provedemo od početka do kraja na način kao što je to zakonski predviđeno. Dokument je značajan zato što je to jedan praktično dokument kojim se definiše period narednih 7 godina, dakle razvoja u kontekstu ekonomskog razvoja, društvenog razvoja, zaštite životne sredine. Praktično kroz ovaj dokument će se definisati mjere, lokalni programi, lokalni projekti koji će se implementirati u ovom 7-godišnjem periodu, i vrlo je bitno da te mjere budu kompatibilne sa višim nivoima vlasti, dakle na nivou Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, ali ne samo na tom nivou, nego i na nivou nekih prekograničnih regija, programa transnacionalne saradnje i programa Evropske unije. Prvi konstitutivni sastanak partnerske grupe predstavlja formalni završetak pripremne faze i početak rada na samom dokumentu koji je, kako je rečeno, faktički već započeo u prethodnom periodu, a radi se na izradi strateške platforme, prvenstveno dokumenta pod nazivom Situaciona analiza, koji će predstavljati polaznu osnovu za kompletan proces izrade strategije.